Manifestacija Dani Republike Srpske u Banatu u Srpskom Itabeju je okupila sveštenstvo kao i građanstvo kako i Srbije, tako i Republike Srpske, gde je uz kulturno-umetnički program prikazan deo tradicije. Cilj i ideja jeste da se kroz kulturnu dimenziju druženja, kroz jedan vid susreta, više približimo jednim drugima. Banat Srpskoj Republici, Republika Srpska Banatu. Predsednik vlade Republike Srpske Radovan Višković po prvi put je boravio u Srpskom Itabeju, a kako je istakao, značajno je gajiti odnose i u manjim mestima. Mi, evo, već 31 godinu našeg postojanja Republike Srpske i nama je veoma značajno da se o Republici Srpskoj govori na svakom mjestu, da se ljudi okupljaju, da se druže i da iz tih druženja proističu sve veće i bolje veze između Matice i Republike Srpske. Višković je podsjetio i da za 31 godinu postojanja Republike Srpske odnosi sa Republikom Srbijom su trenutno na najvišem nivou, kao i da su trenutno u toku brojni zajednički projekti, a među najznačajnijima su izgradnja deonice autoputa od Rače prema Bijeljini, izgradnja energetskog kompleksa na reci Drini, kao i aerodroma u Trebinju.